Beogradski centar za bezbjednosnu politiku je jedna od prvih adresa koje posjetim kada želim da se informišem o stanju u sektoru bezbjednosti i o vladavini prava u Srbiji i na Zapadnom Balkanu. Zbog kvalitetnog istraživačkog tima, zbog nepristrasnih evaluacija i analiza, zbog pravovremenih reakcija na sva kršenja ljudskih prava i na sva kršenja zakona u javnim politikama koje ova organizacija prati. Drage prijateljice i dragi prijatelji u Beogradskom centru za bezbjednosnu politiku, želim vam još mnogo pregalačkih mahova, nadam se u jednoj zdravijoj atmosferi, u jednom društvu koje će imati veći stepen demokratije u odnosu na ovo današnje stanje.